Drugi, veoma bitan podatak koji se navodi u Kur'anu jeste podatak o etapama razvoja bebe u maternici. Pa onda kap sjemena ugruškom učinili, zatim od ugruška grudu mesa stvorili, pa od grude mesa kosti napravili, a onda kosti mesom zaodjenuli i poslije ga, kao drugo stvorenje, oživljujemo, pa neka je uzvišen Allah, najljepši stvoritelj. Embriologija je naučna grana koja se bavi proučavanjem razvitka zametka u majčinoj utrobi. Do nedavne prošlosti u embriologiji su tvrdili da se kosti i meso razvijaju istodobnim nastankom. Iz tog razloga su određeni ljudi dugo vremena tvrdili da je ovaj ajet u suprotnosti s naukom. Međutim, zahvaljujući naprednom mikroskopskom istraživanju sprovedenom suvremenom tehnologijom, uspostavilo se da je doslovno tačno sve što je u Kur'anu navedeno. Ove mikroskopske analize pokazale su da se u majčinom stomaku odvija proces na isti način kao što je to i Kur'an naveo. U embrionu prvo dolazi do okoštavanja hrskavičnog tkiva, potom odvajanjem tkiva koje okružuje kosti dolazi do okupljanja mišićnih ćelija koje obavijaju kosti. Ovaj se proces ovako opisuje u jednoj naučnoj ediciji. 6. sedmica. Kao nastavak hrskavičenja, prvo okoštavanje pojavljuje se u ključnoj kosti. Krajem 7. sedmice počinje okoštavanje drugih kostiju, dok traje formiranje kostiju odvajanjem od tkiva koja okružuju kosti, mišićne ćelije obrazuju mišićne mase. Mišićno tkivo se na taj način oko kosti razlaže na prednje i stražnje mišićne grupe. Ukratko, etape nastanka čovjeka koje su opisane u Kur'anu u potpunom su skladu s otkrićima moderne embriologije. U Kur'anu se navodi da se formiranje bebe u majčinoj utrobi odvija u 3 etape. On vas stvara u utrobama matera vaših, dajući vam likove jedan za drugim u 3 tmine. To vam je eto Allah, gospodar vaš. Njegova je vlast, nema Boga osim njega. Pa kuda se onda odmećete? Ako se pažljivo prouči navedeni ajet, sasvim lahko se može primijetiti da se govori o međusobno različitom i odvojenom troetapnom nastanku čovjeka. Zaista, danas i moderna biologija također iznosi da se embriološki razvitak bebe u maternici odvija u 3 različite etape. Ovo se pitanje nalazi među temeljnim poglavljima u svim embriološkim knjigama koje se danas na medicinskim fakultetima izučavaju kao nastavni udžbenici. Ova se činjenica na sljedeći način navodi u Basic Human Embryology, jednoj od osnovnih knjiga embriologije. Život u maternici odvija se u 3 etape. Preembrionik, prve 2,5 sedmice, embrionik do kraja 8. sedmice i fetal od 8. sedmice do rođenja. Ove etape koje se u medicinskom jeziku označavaju kao trimester, odnosno 3 perioda, sačinjavaju različite faze razvoja bebe u maternici. Do saznanja o razvoju bebe u maternici uspjelo se doći tek uz pomoć aparata moderne tehnologije. Međutim, kao što se vidi, ovi podaci su, kao i niz drugih naučnih činjenica, na jedan zapanjujući način izneseni u kuranskim ajetima.
Iznošenje ovako krajnje ispravnih naučnih činjenica u Kur'anu, koji je objavljen u periodu kada čovječanstvo nije raspolagalo ni s bilo kakvim detaljnim saznanjima iz medicinske oblasti, jeste nesumnjivo dokaz da to nije djelo čovjeka, već da su to riječi koje pripadaju jedino sveznajućem, Allahu Đelešanuhu.